turn up. Dobrodošli na prezentaciju o Republici Grčkoj. Grčka, ili zvanično Helenska republika, je država na krajnjem jugoistoku Evrope, na jugu Balkanskog poluostrva, smeštena je na strateški veoma važnom raskršću između Evrope, Bliskog istoka i Severne Afrike. Između Egejskog mora na istoku, Jonskog mora na zapadu i Sredozemnog mora na jugu, graniči se sa Albanijom na severozapadu, Republikom Makedonijom i Bugarskom na severu i Turskom na severoistoku. Sa površinom nešto manje 132.000 km kvadratnih, najveća država na Balkanskom poluostrvu i na 97. mjestu u svijetu. Pored kontinentalnog dela, Grčka obuhvata i preko 1400 ostrva, od kojih su najveći i najznačajnija Krit, Evbeja, Lesbos, Rodos i Krf. Obala je jako razuđena sa dužinom od 13.676 km, Grčka je na 11. mjestu u svijetu. Reljef je uglavnom planinski, a najviši vrh je planina Olimp sa nadmorskom visinom 2917 metara. Prema podacima popisa stanovništva iz 2011. Grčka je imala nešto manje od 11 miliona stanovnika, a gotovo polovina stanovništva je živjela u tri najveće gradske aglomeracije, u zemlji Atini, koja je ujedno i glavni i najveći grad, Solunu i Patri. Veći gradovi su još i Iraklion, Larisa, Volos i Rodos, oko 95% stanovnika su etnički Grci, te se Grčka smatra jednom od etnički najhomogenijih zemalja Evrope. Najbrojnija nacionalna manjina su Albanci sa udjelom u ukupnoj populaciji od oko 4%. Službeni jezik je grčki, a u konfesionalnom pogledu dominira pravoslavno hrišćanstvo, Grčka pravoslavna crkva i Carigradska patrijaršija. Istorija savremene grčke države vuče korene još iz vremena antičke Grčke, a sama Grčka se često smatra kolevkom moderne evropske civilizacije. Grčka je domovina savremene demokratije, filozofije, olimpijskih igara, evropske književnosti i historiografije, političkih nauka, važnih naučnih i matematičkih principa, geografije, umetnosti, posebno dramskih formi, komedije i tragedije te skulpture. Na UNESCO-vi listi svjetske baštine nalazi se čak 17 lokaliteta širom Grčke. Moderna grčka država nastala je 1830. nakon pobjede u ratu za nezavisnost protiv Osmanskog carstva. Grčka je članica brojnih međunarodnih, ekonomskih, političkih i vojnih organizacija. Bila je među osnivačima Organizacije Ujedinjenih nacija OUN 1945. Deo je NATO pakta od 1952. i Evropske unije od 1981. Od 2001. deo je Eurozone. U privrednom smislu Grčka se ubraja u visoko razvijene države sa visokim životnim standardom stanovništva.